humanost na delu. Prvi maj. Sednica. TV pretplata. Uluk Art. Pripadnici Centra za obuku kopnene vojske u saradnji sa opštinom Malo Crniće učestvovali su u trećoj akciji po redu u okviru projekta Humanost na delu, a slične akcije nastavit će i u buduće. Učestvovali su u adaptaciji i uređenju školskog dvorišta osnovne škole Đura Jakšić u selu Vrbnica, zajedno sa preduzećem za rekultivaciju i ozelenjavanje površina Rio iz Kostolca. Pripadnici centra popravljali su školski inventar, krečili prostorije i uredili školsko dvorište u ovoj osnovnoj školi, koja ima svega 6 učenika. Prema rečima direktorke škole Danijele Mitrović, realizacija projekta ove vrste i pomoć seoskim školama pokazuje snažnu vezu vojske i naroda. Ona je izrazila želju da se saradnja nastavi i u narednom periodu. Obeležavanje 1. maja Međunarodnog praznika rada bit će održano u Požarevcu i ove godine uz prisustvo funkcionera lokalne samouprave. Po tradiciji na ovaj dan u 10 sati bit će položeni venci na spomenik Vasi Pelagiću u gradskom parku, a skupu će se obratiti načelnik Braničevskog okruga Aleksandar Đokić. Tradicionalni uranak u Ljubičevu 2. maja za ljubitelje narodnog stvaralaštva počeće u 9 sati na mestu zvanom Brnik, uz prisustvo najviših gradskih zvaničnika. U programu učestvuju kulturno-umetnička društva iz Braničevskog okruga. U 10 sati predviđeno je otvaranje likovne kolonije kod mesne zajednice Ljubičevo. Za ljubitelje rock muzike od 12 sati na prostoru poznatom pod nazivom Moravska laguna bit će održana 35. gitarijada. Na gitarijadi će učestvovati rock grupe iz Požarevca i okoline. Posle njihovog nastupa sviraće grupa Deca loših muzičara. Smotrane će biti takmičarskog tipa. Tradicionalne prvomajske konjičke trke počeće u 15 sati na gradskom hipodromu. Dana 29. aprila 2014. godine održana je sedmica Skupštine opštine Žabari. Sednica je sazvana po hitnom postupku na zahtev 1/3 odbornika sa jednom tačkom dnevnog reda, i to davanje saglasnosti na program uređivanja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u 2014. godini, na koji je prethodno dobijena saglasnost Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Na sednici je prisustvovalo 35 odbornika, a izvestilac ispred Skupštine bio je Miroslav Jovanović, kao predsednik komisije koja je sačinila program, a učešće u diskusiji uzeli su odbornici dr. Snežana Bajović, Gorica Vasić-Obradović i Nebojša Sarić. Saglasnost Skupštine koja je dobijena na ovoj sednici je bila neophodna zbog podnošenja prijave na konkurs ovog ministarstva za obezbeđivanje sredstava za uređenje atarskih puteva na teritoriji opštine Žabari.
RTS, medijski javni servis Evropske Srbije. Iako je prošle godine najavljeno iz vlade Srbije da će pretplata biti ukinuta, to se do danas nije dogodilo. Građani Srbije i dalje moraju da plaćaju TV pretplatu jer je još na snazi odredba zakona o radiodifuziji koja to propisuje. Korak u tom pravcu bila je i uredba usvojena u januaru ove godine o privremenom finansiranju javnih sredstava iz budžeta, ali TV pretplata i dalje uz račun račune za struju stiže na adrese građana Srbije. Za javni servis iz budžeta je izdvojeno 7,5 milijardi dinara. Koliko puta ste bili očajni zbog osjećanja bespomoćnosti, nemanje konstruktivnog rešenja, nepostojanje izlaza, perspektive, nade, svega toga smo i žrtve i svedoci svakodnevno. U prostorijama Ulukarta Kostolac na staroj železnici održana je dečija likovna kolonija posvećena prvomajskom uranku. Na samom otvaranju kolonije učestvovala su i deca hora Dunavska lira. Kada strpljenja imaju, za mene se prosto otimaju. Protrčala mlada crna proplankom, pobeđena noć je crna osmi. Promenljivo oblačno s kratkotrajnom kišom ili pljuskovima s grmljavinom. Najniža temperatura vazduha iznosiće 10, a najviša 23 stepena. Izvestan opres se i dalje savetuje osobama sa disajnim i srčanim tegobama usled očekivanih biometeoroloških prilika. Promenljivo raspoloženje i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Neophodna je dodatna pažnja u saobraćaju. Humanost na delu. Prvi maj. Sednica. TV pretplata. Uluk art.